Školsko zvono. Emisija Srednje škole Ivana Lucića Školsko zvono nastala je uz podršku Centra izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije. Dobar dan, dragi slušatelji. Dobrodošli u još jednu emisiju Srednje škole Ivana Lucića. Ja sam Karla i slijede naše školske vijesti. Učenici drugog razreda sudjelovali su na predavanju kronične nezarazne bolesti, šećerna bolest, koja je održala medicinska sestra, edukatorica Goranka Radić iz Doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije. Tijekom predavanja učenici su učili kako prepoznati rane znakove dijabetesa, kako preventirati bolest te koliko je važan zdrav životni stil. Zahvaljujemo Dijabetičkom društvu Trogir i gospođi Kati Šćurli na podršci u organizaciji. Program je dio projekta Kreativno i aktivno za mentalno zdravlje, te ovim putem najavljujemo nastavak suradnje u drugom polugodištu. Na dan hrvatskih knjižnica u studenom Gradska knjižnica Trogir postala je mjesto susreta mladih čitatelja i književnosti. Hrvatski pisac Robert Međurečan predstavio je novi roman Tako neka bude. Susretu su prisustvovali i naši gimnazijalci koji su imali priliku intervjuirati autora. Riječ je o nadahnutom događaju koji je istaknuo moć knjige u povezivanju ljudi i pokretanju novih ideja. Svakoga dana na našem YouTube kanalu škole objavljivao se novi sadržaj iz adventskog kalendara dobrote u sklopu e-twinning projekta pod mentorstvom vjeroučiteljice Anite Vuletin. To je bila samo jedna od adventskih aktivnosti u našoj školi. Drugog dana međunarodne interkonferencije koja se održavala od 4. do 6. prosinca u Splitu pedagoginja Danijela Radan i psihologinja Manuela Ujević-Vukić predstavile su projekt Kairos na mreži, te javno podijelile rezultate istraživanja o elektroničkom nasilju među učenicima. U suradnji s partnerima, gradom Trogirom, Centrom za sigurni internet, policijskom postajom Trogir, Radijom Trogir i drugima, razvijamo inovativne i održive modele prevencije u zajednici. Kako poručuju, ovo je tek početak mnoštva aktivnosti. Početkom prosinca naši maturanti gimnazijskog programa sudjelovali su u online predavanju Kamo poslije srednje škole, koje je održala Marina Lacić iz CISOK-a i Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Učenici su dobili informacije o nastavku obrazovanja i karijernim mogućnostima. Ujedno su posjetili i smotru sveučilišta u Splitu, upoznavši se s fakultetima i studijskim programima. Maturantima želimo uspješan odabir budućeg puta. Školsko zvono. Naša škola je i ove godine sudjelovala u manifestaciji Večer matematike, koja se održala 4. prosinca u suradnji s Hrvatskim matematičkim društvom s ciljem popularizacije matematike i razvijanja pozitivnog stava prema matematici. Ove godine nastavnica Ivana Maglica organizirala zabavne aktivnosti za učenike 1. B i 1. D razreda. Nakon uvodnog predavanja i uputa, učenici su se raspodijelili po radnim centrima koji su uključivali različite igre za čije rješenje su koristili matematiku, podsjetivši nas da svatko posjeduje matematički talent te pokazavši da matematika itekako može biti zanimljiva i inovativna. Od 17. do 19. prosinca u obe smjene naši maturanti organizirali su školski buvljak kako bi prikupili sredstva za maturalnu večer. Buvljak je prošao u odličnom raspoloženju, a učenici i nastavnici rado su sudjelovali kupujući i prodavajući različite predmete. To je bio uvod u naše školsko blagdansko raspoloženje koje se nastavilo nagradnim natječajem za najbolje ukrašenu učionicu te najružniji božićni džemper. Ovim putem još jednom zahvaljujemo svima koji su podržali ovu akciju i doprinijeli uspjehu događaja, a među njima posebno našem trogirskom fotografu Jošku Hercegu, čije su fotografije dodatno obogatile božićni ugođaj i prenijele toplinu blagdanskog duha. Istaknula je kako su svojim profesionalizmom i ljubavlju prema pozivu ostavili trajni trag u srcima učenika, ali i u čitavoj školskoj zajednici. Umirovljenim kolegama poželjela je mnogo radosti i ispunjenih trenutaka u novom životnom poglavlju. Naše vršnjačke edukatorice, Karla, Lara, Viktorija i Lucija, u pratnji pedagoginje i psihologinje, posjetili su Splitski ured Centra za sigurni internet u sklopu projekta Kairos na mreži. Cilj posjeta bio je upoznati se s radom centra, razmijeniti iskustva te dodatno osnažiti kompetencije za sigurno i odgovorno korištenje interneta među djecom i mladima. Djevojke su imale priliku čuti više o aktualnim izazovima digitalnog okruženja, načinima prevencije rizičnih ponašanja te podršci koju centar pruža školama i zajednici. Zahvaljujemo se Ljiljani i Danijeli, djelatnicama centra, na srdačnom dočeku, korisnim informacijama i podršci koja našim edukatoricama znači iznimno mnogo. Školsko zvono.
Sredinom mjeseca održan je poseban događaj za naše maturante. Prvi fakultetski speed dating, koji je privukao veliki interes učenika. Bivši učenici škole, danas studenti različitih fakulteta, vratili su se kako bi maturantima iz prve ruke ispričali sve o državnoj maturi, upisima i stvarnom životu na fakultetu. U kratkim razgovorima učenici su saznali koliko je studij zahtjevan, kako izgleda početak studiranja, što očekivati od menze, domova i studentskih prava, ali i kako preživjeti selidbu u drugi grad ili vezu na daljinu. Maturanti su bili iznimno angažirani, te su dobili praktične i iskrene informacije koje se ne mogu pronaći u brošurama. U školi smo ugostili Roka Karamana, studenta kroatistike i anglistike na Filozofskom fakultetu u Splitu, te dobitnika rektorove nagrade. Roko je maturantima predstavio mogućnosti studiranja na Filozofskom fakultetu i istaknuo važnost poruke: odaberi ono što voliš. Posebnu pažnju privuklo je njegovo istraživanje o digitalnom diskursu mladih na području Splita, u kojem je duhovito analizirao komunikaciju generacije Z na WhatsAppu. Učenici su se u primjerima prepoznali i pritom dobro nasmijali, ali i promislili o jeziku koji svakodnevno stvaraju u digitalnom prostoru. Roko je oduševio svojom energijom i znanjem, te je upravo on i gost naše današnje emisije. A prije nego što uđemo u njegov inspirativni svijet jezika i studiranja, počastit ćemo vas pravom glazbenom poslasticom. Uživajte u pjesmi Bijeli Božić Olivera Dragojevića u izvedbi našeg školskog zbora pod vodstvom nastavnice Maje Vidović. Ja sam Karla Milovac i slušali ste Vijesti školskog zvona. Školsko zvono. Emisija Srednje škole Ivana Lucića Školsko zvono nastala je uz podršku Centra izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije. Nastavljamo dalje s našim radijskim programom. S vama je u studiju Mija Orlić, a danas imam posebno zadovoljstvo ugostiti Roka Karamana s Filozofskog fakulteta u Splitu. Splitski filozofski fakultet je prostor otvorenih ideja, dvopredmetnih studija i studenata koji se potiču da razvijaju vlastite interese, a Roko je pravi primjer toga. Roko, drago nam je što si danas s nama, dobro nam došao. Hvala vam na pozivu, najprije pozdrav tebi Mija, pozdrav Trogirskom radiju i svim slušateljima radija. Dobro. Roko, kako si znao da su baš kroatistika i anglistika tvoj put? Je li to bio onaj klik ili neki polagani proces? To svakako nije bio klik, zbog toga što sam ja jedan od onih sretnih koji su znali još od osnovnoškolske dobi što u biti želim studirati, otprilike čime se želim baviti. To je najprije bio hrvatski jezik i hrvatska književnost, dakle
moj materinski jezik, znao sam da su jezici nešto što me najviše zanima, a kasnije se anglistika onda nametnula kao još jedan dobar odabir uz kroatistiku zbog toga što je najprije dvopredmetnost prisutna na Filozofskom fakultetu u Splitu. Kažeš da treba slijediti strast, a kada si ti prvi put osjetio da je jezik upravo tvoj? Za jezik sam osjetio da je moja strast upravo u osnovnoj školi, dakle dosta rano. Naime, ja sam vrlo rano počeo pisati, baviti se nekim književnim pisanjem. To je najprije bila poezija i sada je to još uvijek poezija, stih mi je nekako najsvojstveniji, nekako mi je domaći, mada se pokušavam iskušati u nekim drugim vrstama kao što je drama recimo u zadnje vrijeme, i već sam tada shvatio zapravo da želim otići u tom smjeru. Tada još nisam znao zanima li me više književnost ili jezik, međutim na koncu sam shvatio da je filologija upravo spoj i jednoga i drugoga, a kao šlag na torti tu još dođe i kultura određenog naroda, tako da je to jedan prekrasan spoj u kojega sam se zaljubio, mogu slobodno reći, jako mlad, evo još u osnovnoj školi. I ono što mnoge muči, je li teško odlučiti se za dvopredmetni studij? Što su neke prednosti, a što izazovi? Pa ima i prednosti i izazova, to svakako. Naime, ono što želim naglasiti da dvopredmetni studij donosi sa sobom 2 diplome na kraju, tako da tu mislim da ako će neko gledati iz te pragmatičke perspektive, da je dvopredmetnost svakako jedan veliki plus. Također želim naglasiti da kada osoba studira dvopredmetni studij ne znači da je nužno više na fakultetu od nekoga drugoga tko studira nekakav jednopredmetni studij na nekom drugom fakultetu recimo. Već da se otprilike to nekako uskladi. A prekrasno je kada na Filozofskom fakultetu studirate dvopredmetno zbog toga što možete kombinirati razne filologije. Ako možda želite samo jedan jezik uzeti, možete ga kombinirati s nekom drugom humanističkom ili društvenom znanošću i tako zapravo nadopunjujete svoje znanje općenito u svijetu, a kasnije ste, ako ćemo se opet vratiti na one perspektive, i konkurentniji na tržištu rada. Kako izgleda jedan prosječan dan na tvom fakultetu? Ima li takvog uopće? Pa ja mislim da zapravo i nema. Nema zbog toga što smo fakultet koji zaista broji puno studija, upravo zbog toga što smo dvopredmetni i zaista imamo i nekoliko filoloških studija i ostalih humanističkih društvenih znanosti koje se mogu kombinirati. Zbog toga na jednome predavanju si sa jednom grupom, sa jednom ekipom prijatelja, na drugome predavanju već si na potpuno drugčijem jeziku razmišljaš, govoriš, slušaš, a osim toga ima toliko aktivnosti od ovih koji se tiču naše nastave kao što su recimo razni seminari, pripreme za nekakve kolokvije, ispite, gostujuća predavanja koja se održavaju na fakultetu, brojne druge aktivnosti studentske udruge i angažman u njima, pa sve do brojnih radionica, tako da zbilja ne mogu nabrojiti jedne aktivnosti koje bismo obavljali u jednom prosječnom danu. Mislim da takav ipak ne postoji. A kakva je ekipa na fakultetu? Jesu li onako opušteni, malo ozbiljniji ili negdje između? Pa mislim da su negdje između, da je baš nekakva zlatna sredina. Ja sam inače išao u drugu jezičnu gimnaziju u Splitu, isto sam sve tako osjećao. Imali smo i jedan društveni aspekt koji smo jako dobro pokrili i zbilja smo se izguštali, ali ovaj dio kada je trebalo biti ozbiljno. I zapravo sam ja samo nastavio tim putem i kasnije na fakultetu na studiju kroatistike i anglistike. Tako da dobra je stvar što vi između predavanja naravno imate mnoge pauze, tako da ste tu često po kavama, po raznim druženjima, ručkovima i slično sa svom ekipom, a onda kasnije vam bude lakše i sjesti za stol, uhvatiti se malo knjige i idući dan opet tako, jednostavno ima vremena za sve. A koji bi bili kolegiji na koje te nikad nije trebalo tjerati da učiš? Nikad me nije trebalo tjerati da učim, pa većinu kolegija zapravo, jer tu opet moram naglasiti onu strast kada upisuju fakultet maturanti, ja uvijek volim naglasiti zbilja slijedite tu strast. Nakon 8 godina osnovne škole i uglavnom 4 godine srednje škole, kada ste učili toliko predmeta, sada si ovih 5 godina posvetite nečemu što vi želite studirati, nešto za što se nećete trebati tjerati. A ima li neki koji su te iznenadili? Možda si mislio da će biti dosadni, a ispali su fantastični?
Nabrojao bi možda jedan takav kolegij koji se pojavljuje već na prvoj godini studija kroatistike, a to je starocrkveno-slavenski jezik. To je jedan kolegij velikoga imena, međutim mislim da je taj nekakav maleni strah, recimo to tako, zapravo prouzročen ostalim studentima koji malo ovako pune glavu drugima, što je također normalno zbog toga što svako ima nekakav vlastiti doživljaj i neke vlastite afinitete. Tako da možda se na taj kolegij dođe s malo više straha, jer je kolegij iznimno opsežan, ali sam se na koncu u njega zbilja zaljubio. I zapravo je taj kolegij bio jedna određujuća točka u kojoj sam shvatio da me najviše zanimaju slavenski jezici i da kad bi se morao opredijeliti za jednu jezičnu porodicu, to bi bili upravo slavenski jezici. Zanimljivo. Koliko ti je fakultet otvorio vrata prema stvarnim iskustvima, nekakvim konferencijama, radionicama ili hobijima? Pa fakultet, odnosno profesori na mome fakultetu otvorili su mi mnoga vrata zbog toga što su iznimno inspirativni, nadahnjuju svoje studente, najprije zbog toga što ih prate. Dakle, to su profesori koji nas poimence poznaju, koji već vrlo rano shvate neke naše afinitete i nemaju tu neku zadršku u sebi da nam priđu i da nam kažu zašto ne bi probao ovo, zašto se ne bi pokušao baviti ovime, mislim da si dobar za ovo. Tako da sam to imao tu sreću da mi, i još uvijek imam, da mi predaju predivni, nadahnjujući profesori koji su mi utrli put za dalje, a zapravo je ovaj teži dio na samome studentu koji mora onda poduzeti prvi korak. I za kraj ovog dijela, što bi izdvojio kao najveću prednost Filozofskog fakulteta u Splitu u odnosu na veće centre poput Zagreba? Kao prednost Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Splitu izdvojio bi izvrsnu suradnju sa lokalnom zajednicom općenito i jednostavno činjenicu da smo zbilja jedan studij koji, premda ima jako puno studijskih grupa, svi zajedno funkcioniramo kao jedna obitelj, dakle jedno familijarno ozračje je prisutno na ovome fakultetu, to zaista jest tako. Sada malo više o kroatistici i jeziku. Što je ono najposebnije u studiranju kroatistike, nešto što mnogi možda ne očekuju? Ono što je najposebnije kod kroatistike jest, i ono ujedno što mnogi ne očekuju, kasnije zaista mogućnost rada na mnogim mjestima. Ja to moram priznati, iako se možda i neki moji kolege, možda i neki moji profesori ne bi sa mnom složili. Jednostavno mislim da pri studiranju humanističke znanosti brojna su vrata otvorena zbog jednostavno multidisciplinarnosti i interdisciplinarnosti same humanistike. Osim toga, svjesni smo da živimo u neko vrijeme STEM-a, ali evo ja volim vjerovati u ovo doba otuđenja, u ovo doba dehumanizacije, da nam zbilja slijedi nekakva nova renesansa u kojoj će se humanistika početi cijeniti malo više, prilikom čega će biti zastupljenija i prilikom čega će se moći studentima humanistike i društvenih znanosti malo više primjećivati sve njihove kvalitete i vrline kojima itekako mogu doprinijeti čitavoj zajednici. Bi li za sebe rekao da si više lingvistički tip ili književni tip i kada si to shvatio? Za sebe bih rekao da sam lingvistički tip u teatru. Eto tako, da me zanima jezikoslovlje iznimno, međutim ja sam možda pri upisu na ovaj fakultet, upisao sam ovaj fakultet upravo zbog toga što me zanimala filologija. Zanimao me i spoj i jezika, i književnosti, i same kulture. Koliko se na tvom studiju potiče kreativnost kao što su pisanje, istraživanje, radovi na projektima? Pa ja bih rekao da se dosta potiče, ali da je najbitnija ova intrinzična motivacija. Ova motivacija koja dolazi od samih studenata. Dakle, ima naravno i prostora i to je ono što sada činimo na fakultetu i za brojne studentske udruge i za radionice kreativnog pisanja gdje nam često upravo i profesori iziđu u susret. I to je ono što bih zbilja pohvalio i što bih izdvojio kod Filozofskog fakulteta u Splitu. Naravno da ima. Nama predaju veliki stručnjaci u ovom području humanistike, u području filologije i jezikoslovlja, tako da i oni vrlo rado se odazovu upravo na takve nekakve skupine u kojima zajedno radimo, gdje vlada neka možda intimnija atmosfera, gdje se možemo otvoriti i zbilja disati taj jezik, disati tu književnost, tu umjetnost. Dobio si rektorovu nagradu, čestitamo. Kako je do toga došlo i što ti to zapravo znači?
Do rektorove nagrade je došlo upravo opet na poticaj svojih profesora. Naime, dobio sam rektorovu nagradu za izvrsnost zbog toga, zbog angažmana zapravo i na studiju i zbog promocije znanosti iz samoga fakulteta. I naravno da mi znači, uvijek je lijepo kad vas nagrade za sav rad, za sav trud koji ste uložili i kada vas upravo vaša zajednica, lokalna zajednica, u mom slučaju splitska zajednica prepozna i to nekako okruni tom nagradom. Tako da mi svakako to znači, veliki je to vjetar u leđa, velika je motivacija, to svakako za nastaviti dalje i to lijepo je biti viđen i onda kada se misli da je ovo jedno tmurno vrijeme za humanistiku, a evo ja se nadam da upravo tom nagradom koja je došla studentu humanistike, da ću opovrgnuti to, da je vrijeme i za humanistiku. U predavanju si spominjao jezičnu kreativnost generacije Z. Možeš li nam dati neki primjer koji te posebno oduševio? Kako izabrati samo jedan? Dakle, jezik generacije Z toliko je ludičan, toliko je kreativan da je zbilja teško izdvojiti jedan. Ja bih možda istaknuo ovaj međugeneracijski jaz koji se javlja, pa eto, činjenicu da recimo moji roditelji neće mene najbolje razumjeti ako im pošaljem poruku formuliranu onako kako bi poslao u svojoj grupi prijatelja recimo. Tako da to je nešto što smatram jako zanimljive su mi sve pokrate i kratice, svakakvi skraćeni oblik koji upotrebljavamo i zapravo pragmatičke funkcije koje onda sam primatelj poruke usvoji ili ne usvoji, pa onda možemo gledati je li zapravo poruka dobro primljena ili nije. Tako da takvi neki mali trikovi koji vladaju unutar sociolekata, unutar zajednica mladih su ono što je meni zapravo najzanimljivije i zbog čega sam uvijek nadahnut proučavati jezik mladih. A zašto je po tebi to važno, dakle, proučavati jezik na internetu? Pa smatram da je važno proučavati jezik općenito, kako i u dijakroniji, tako i u sinkroniji. Jednostavno jezik je živo tkivo, jezik se neprestano mijenja, međutim ono što je zanimljivo je da se jezik nikad brže nije mijenjao, kao što općenito živimo brže, tako se i jezik u skladu s time, s našim životima isto tako sve brže mijenja. Tako da tu samo dolazi, po meni kako ja to gledam, više inspiracije za sama istraživanja, za bavljenje tim jezikom, a i mislim da je vrijeme da malo prestanemo gledati s visoka na jezik interneta, s obzirom na to da je danas zbilja većina populacije upravo na internetu. Mijenja li TikTok brže jezik nego što škola stigne reagirati? Predstavlja li to po tebi veliki problem? Sad ne znam bi li odgovorio iz perspektive nekoga tko se bavio ovim istraživanjem i zapravo branio jezik mladih, pa bio on ovaj digitalni diskurs ili ne, ili bi govorio iz perspektive nekoga tko na kraju je odlučio ne imati društvene mreže i evo zadnjih 2,5 godine nisam na društvenim mrežama. Mislim da svakako sve to ima i svoje prednosti i mane, a što se tiče jezika, recimo TikToka, mislim da ga se vrijedi svakako istraživati. To je isto jedan oblik komunikacije i iz te deskriptivne perspektive svakako to vrijedi istraživati zbog toga što nudi brojne mogućnosti i htjeli ne htjeli mi ne možemo utjecati na jezik općenito u takvoj većoj mjeri, pogotovo ako se opredijelimo, što je meni uvijek draže, proučavati ga deskriptivno. Tako da vrijedi istraživati svakako. I ono za kraj, što ti je najzanimljivije u digitalnom diskursu? Mimovi, komentari, influenceri ili sve to zajedno? Pa meni je zanimljivo zapravo samo proučavati jezik toga. Kao što sam napomenuo, na društvenim mrežama zadnje vrijeme nisam, ali je komunikacija i dalje tamo prisutna i svi mi upotrebljavamo digitalne medije kako bismo održali komunikaciju. Ranije su to bili neki drugi mediji, ranije je to možda bio upravo više radio, možda su to bile novine, možda su to bila pisma. Sada je jednostavno to tako i zbog toga mislim da trebamo naravno biti u koraku s vremenom, ne samo prema našemu načinu života, nego i istraživački, da se lingvisti, filolozi trebaju početi intenzivnije baviti, premda to zbilja čine i čine dosta upravo u Hrvatskoj, na hrvatskoj jezikoslovnoj sceni, što mene itekako veseli. Tako da
Mislim da je samo važno nastaviti dalje i pokušati biti uz korak tome jeziku interneta koji se jako brzo mijenja. Da. Što bi poručio nekome tko je na prekretnici, tko voli puno stvari i boji se pogriješiti pri izboru studija? Preporučio bih da nastavlja razmišljati i da i dalje razmišlja. Premda je to zbilja teško reći jednome maturantu recimo, ali da ne razmišlja na način da se preopterećuje, već da zbilja pokuša te puste misli koordinirati. Pa da popiše na papir ili da natipka sebi u bilješke otprilike koji ga studiji zanimaju. Da popiše nekakve svoje karakterne crte koje bi mu kasnije pomoglo u nekom određenom zanimanju. Ono što je najbitnije, da zbilja slijedi svoju strast, ali ne govorim to na neki klišeizirani način, nego da gleda po silabima kolegija, recimo, koji će slušati na tim fakultetima. Danas je barem lako ukucati u tražilicu nekakav fakultet i vidjeti sve ono što ćeš učiti na njemu. Tražiti kakve skripte, možda neku literaturu i vidjeti pronalaziš li se u tome. I na koncu zbilja odabrati nešto što ćeš s guštom raditi i kasnije. Roko, hvala ti što si bio s nama, dijelio svoje iskustvo, svoju strast i duh kroatistike i filozofskog fakulteta. Bilo je zadovoljstvo ugostiti te u našem radijskom studiju. Hvala vama na pozivu, zadovoljstvo je moje. A mi nastavljamo dalje s emisijom za mlade. Nakon razgovora o jeziku, studiju i strasti i nakon glazbenog broja prelazimo na temu koja je ovih dana itekako aktualna. Petarde i zašto su opasnije nego što misliš. Kasna svirka, rani let, idem doma, dan je svet. Aerodrom gaji svi, jingle bells i ukrasi. Ma di baš sad, da na Banjak budem tu. Moji svi, oko stola čekaju. Sve bi da bazaju jednu malu fritulu i da te i da me držiš čvrsto za ruku, jer ja sanjam taj Banjak uz tebe. Sve bi da za nju jednu malu fritulu i da te i da me držiš čvrsto za ruku, jer ja sanjam da u ponoć šapnem ti sretan Božić ljubavi. A na broju 325 piše otkazani let. Ja trčim, tražim rentakar da se spasi cijela stvar. Di baš sad, da na Banjak budem tu. Moji svi, oko stola čekaju. Sve bi da bazaju jednu malu fritulu i da te i da me držiš čvrsto za ruku, jer ja sanjam taj Banjak uz tebe. Sve bi da za nju jednu malu fritulu i da te i da me držiš čvrsto za ruku, jer ja sanjam da u ponoć šapnem ti sretan Božić ljubavi. Ja sebi i da te i da me držiš čvrsto za ruku, jer ja sanjam da u ponoć šapnem ti sretan Božić ljubavi. Sretan Božić ljubavi. Školsko zvono. Emisija Srednje škole Ivana Lucića Školsko zvono nastala je uz podršku Centra izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije.
Bok Marko, danas pričamo o temi koja uvijek izazove raspravu među srednjoškolcima. Petarde. Kažu neki da je to cool, a ja se pitam stvarno li je. Bog Karla, kad sam bio mlađi, meni je to bilo super. Onaj zvuk bum i svjetlosni efekti. Osjećao sam se kao junak iz akcijskog filma. Junak? Ili glavna vijest u lokalnim vijestima, srednjoškolac ostao bez prsta. Da, pa jednom sam skoro i ostao bez prsta, ali tad sam mislio da je to epic fail koji će svi pamtiti. I upravo zato nije fora. A nisi ni mislio na pse, mačke i ptice. Pa sve se tresu i paničare kad netko baci petardu. Moj pas po stolom vrti kao da je na roller coasteru, a susjedin mačak, pa on se više ne pojavljuje vani tjedan dana nakon nove godine. Zato kažemo petarde ne hvala. Ali čujem da tineđeri i dalje misle da je fora bacit nešto što može zapaliti dvorište ili ruku. Priznaću, bio sam tamo, ali sad kad razmislim nije ni malo fora, jedan pogrešan pogled i bum, otac ti gleda prst. I ne zaboravimo vatru, požare i buku koja može probuditi sve starce u kvartu. Ma da, buka je tolika da ti se čini da je nekom eksplodirao automobil, a zapravo je samo nekoliko petardi. I sve to zbog nekoliko sekundi zabave. Stvarno super. Pogled na životinje, ozljede i požare sad mi zvuči glup. A da ne spominjemo školu. Jednom je netko u osnovnoj pokušao znanstveni eksperiment sa šljokicama i zvukom. I svi smo se razbježali kao da je eksplodirala mini bomba. Misliš da je to bio prank? Nije, jer profesor nije imao smisla za humor, samo pogled, vi ćete ovo platiti. I tu dolazimo do još jednog važnog savjeta. Upotreba nekih pirotehničkih sredstava, posebno onih jačih kategorija, je zabranjena za građane. Ako ih netko ipak koristi, može snositi prekršajnu ili čak kaznenu odgovornost. Dakle, nije samo pitanje sigurnosti, nego i zakona. Da, to je stvarno ozbiljno. Znači, bacanje petardi nije samo riskantno, nego možeš i završiti u problemima s policijom. Tako je. Zato, dragi slušatelji, pametno birajte zabavu. Sigurnost i zakon su važniji od nekoliko sekundi zabave. A znaš što jest fora? Vatrometi na sigurnoj udaljenosti. Svjetlucavi efekti, a nitko ne gubi prst ili mačku. Pa da, i uz to možeš uživati s društvom, ali bez straha da ćeš završiti na hitnoj. I znanstveno gledano, adrenalina dovoljno. A istina, a psima i mačkama je daleko sigurnije. Tako je. Zato, dragi slušatelji, bacanje petardi nije fora. Možete biti cool, ali bez rušenja ruku, prozora i živaca susjedima. I uživati u novoj godini bez straha i problema sa zakonom. Pa tako je. Ove godine gledajte vatromet s balkona, držite psa blizu, prijatelje također. I zabava vam je zagarantirana. I sretna nova godina svima, ali zapamtite, petarde ne hvala. To je to. I da zaključimo, zabava može biti fora i bez eksplozija. A prava fora, kad svak ostane zdrav, veseo i s osmijehom. Hvala što ste slušali naš radio. Mi smo Karla i Marko i želimo vam sigurnu, veselu i eksplozivno zabavnu novu godinu, ali bez eksplozija. Do sljedećeg puta ostanite pametni i sigurni. Petarde ne hvala. Školsko zvono. Emisija Srednje škole Ivana Lucića Školsko zvono nastala je uz podršku Centra izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije.